Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa srpskim članom predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom u Beogradu. Veze Srbije i Republike Srpske nikada nisu bile snažnije i niko nikada neće moći da ih poremeti, naveo je Vučić u objavi na Instagramu uz fotografiju sa Dodikom. Razgovarali su o svim važnim pitanjima, razumeli težinu pozicije u kojoj se srpski narod danas nalazi i dogovorili podršku Srbije Republici Srpskoj kako ekonomsku, tako i u svim drugim oblastima. Vučić i Dodik razgovarali su i da po formiranju nove vlade Srbije prva zajednička sednica bude održana u Banja Luci. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa delegacijom Svetske banke koju je predvodila regionalna direktorka za Zapadni Balkan, Evropu i Centralnu Aziju Linda Van Gelder. Tokom susreta predsednik Aleksandar Vučić i predstavnici Svetske banke razgovarali su o okvirima državne saradnje sa Svetskom bankom u narednih 5 godina, zajmu za projekat razvoja lokalne infrastrukture i institucionalnog razvoja, programu Evropske unije Zeleni rast sa posebnim osvrtom na razvoj energetskog sektora u Republici Srbiji. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić sastala se sa novim ambasadorom Sjedinjenih američkih država u Republici Srbiji, Kristoferom Hillom. Premijerka Brnabić poželela je dobrodošlicu gospodinu Hillu i izrazila nadu da će tokom njegovog mandata već dobri odnosi Srbije i SAD-a biti dodatno unapređeni. Hill je naveo da ovo nije njegova prva poseta našoj zemlji, da mu je čitav region veoma dobro poznat i da je jasno da Srbija napreduje u dobrom smjeru. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je uskršnju čestitku beogradskom nadbiskupu Stanislavu Hočevaru i svim hrišćanskim vernicima koji Uskrs slave po gregorijanskom kalendaru. Nadahnut poukom neprolaznog života i neraskidive zajednice, srdačno vam čestitam najveći hrišćanski praznik Uskrs. Uz uverenje da u Srbiji i njenim državnim organima imate kao i do sada sigurnog i postojanog partnera, čestitam vam Uskrs, naveo je Vučić u čestitki. A čestitku svim hrišćanima koji praznuju Uskrs po gregorijanskom kalendaru uputio je i sveštenik Evangeličke crkve Igor Feldi. Prijavljivanje za besplatne dermatološke preglede za pacijente koji imaju sumnju na melanom počinje danas i trajaće do 8. maja širom Srbije u državnim i privatnim klinikama. Svi pacijenti koji imaju sumnju na rizične pojave na koži mogu se prijaviti putem sajta Euromelanoma Srbija, dok svi ostali građani preventivni pregled mogu zakazati telefonom 0800-222-888 tokom 6. i 7. juna u periodu od 8 do 20 časova. Zakazani besplatni pregledi biće organizovani 13. juna u celoj Srbiji. Pčelari zainteresovani za dobijanje subvencija mogu od danas početi da podnose zahteve za ove podsticaje, objavila je Uprava za agrarna plaćanja pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Na ime subvencija se može dobiti 800 dinara po košnici, a zahtevi se podnose do 31. maja i to preporučenom poštom ili elektronskim putem. Sutra u Novoj Pazovi biće održan još jedan u nizu humanitarnih koncerata, čiji je organizator Orkestar tamburica Pazova Stara Pazova. Ovoga puta muzičari i pevači nastupaće za malenu Taru Đokić na koncertu koji će biti održan u Novopazovačkoj bioskopskoj sali od 19 časova. Cena ulaznice je 300 dinara. Inače, Tara je devojčica koja ima 4,5 godine sa teškim oblikom cerebralne paralize i mnogo drugih dijagnoza. Tari pomažete i slanjem SMS poruke 837 na 3030. U 22. kolu Srpske lige Vojvodina Jedinstvo i Omladina će odigrati komšijski derbi u Staroj Pazovi, dok će Feniks gostovati ekipi Tise u Adorjanu. Radnički iz Nove Pazove će u okviru 22. kola Vojvođanske lige Jug dočekati fudbalere Sloge iz Erdevika. Dunav i Starih Banovaca odigraće utakmicu u Šidu sa ekipom Radničkog, dok će Podunavac gostovati fudbalerima Budućnosti i Salaša Noćijskog. U 22. kolu Sremske lige
Sremac iz Vojke odmeriće snagu u Mačvanskoj Mitrovici sa fudbalerima Podrinja, a Jadran će kod kuće odigrati meč sa ekipom Hajduka iz Beške. Vreme sutra promenljivo, oblačno i svežije, mestimično sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni, u Vojvodini i na istoku Srbije povremeno jak. Najniža temperatura od 4 do 11, a najviša dnevna od 15 do 21 stepen. U nedelju takođe oblačno sa povremenom kišom. Bilo je to sve za današnje izdanje Vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.